dobro došli, pošto mi ljudi YouTube kanal Mazenge TV, dobro došli u kvalifikacije za evropsko prvenstvo 19 godina. Evo nas u danskom Eisbergu, igra se drugo kolo ove grupe. Igraju je Dans, igraju je Crna Gora i San Marino. Crnogorci, ne potrebno odmah problema. To je večerašnji okušaj Danske i Estonije u istoj grupi. Danci isto ne bi trebao imati večeras problema, isto da prođu. Dobro, ajde, ovo je druga. Selva Simoncinija, znamo. Bi to, ovo. Stadion ispunjen do posljednje mjesta, sunčeni dan u danskom Eisbergu. Barem nema kiše. I prvi napad imaju Crnogorci protiv ovako najslabije reprezentacije svijeta, San Marina. I osim uvjerljive pobjede Crne Gore, sudi Italijan. Eta čala iz Italije. I go, jedan ovdje Crna Gora. Petar Grbić, Crna Gora vodi 1-0, Petar Grbić je strelac. I to da Crna Gora već 6. minut polusu. Kako? Uništavanje je počeo, mislim, Marina već je, nije još nikdo. Najslabija reprezentacija. Domaćinima ovog turnira, Dancima su uspjeli dati gol. A, domaćinima su uspjeli dati jedan jedini gol. U poraz od 6-1. Tvoje se dobro se da sad drže. A, 17. minuta, 1-0 još. Crnogorci dodoljevaju, San Marineza sad dodoljevaju napad. Ne gore. Odoljeva malo sutra, 2-0 vodi Crna Gora, 2-0 Vučinić, 2-0, 22. minuta. Ovo malo knjiži 6 bodova za San Mar, za Crnu Goru u ovoj utakmici. I krene za meč na Estoniji, i zadnje kolo sa Danskom će biti samo uvjerenje prvog mjesta u grupi. Koje će, i već ćemo znati nakon večerašnjeg duela, Danski, Danska pobjedi Danska i Crna Gora se kvalificirali s prvog i drugog mjesta u grupi na evropsko prvenstvo. 3-0 za Crna Gora. 3-0 Crna Gora. Tridesetta minuta. 3 Crna. San Marino 0. Četiri nula Crna Gora. Tri sedmi minut. 4-0 za Crnu Goru. Oh, malo i previše sada. Pet nula za Crnu Goru. Pet nula Crna Gora.
Prvo povremen Crna Gora dala San Marinu 5 komada, Uzi Gasperoni, 41. minuti, 5-0 Crna Gora, kako nas je Crna Gora, biti 10. Kraj prvog povremena, a još njima ostalo patnje ovde u Eidsbergu. Aj dobro, aut, barem zabu aut, San Marinesi. Ovo je utakmice. Estonije su. Prvo po vrijeme, spasio je sudija iz Rusije, spasio je San Marino da ne prime još koji pogodak. 5-0 je prvo po vrijeme, ovo je katastrofa. Sa 5-0. Loša, loša tvara. Crna Gora je i odmah kradu loptu, nevjerojatno gube formalni gosti. San Marino u ovoj utakmici. Loptu, gube loptu. I brani Simoncini. Prva odbrana, dobro golman, San Marino je se spasio. Može i gore katastrofe. A kod ovog gola nije bilo spasa. 6-0. 6-0. Crna Gora. Kod ovog gola nije bilo spasa. 6-0 vodi Crna Gora. E, ne, ga više, majice, ćeš ga... Oh! 6-0, 61. minuta za Crnu Goru. Naši će susjedi proći, da si... Oh, penal. Aj, dobro. Uf. 6-0, isto je. A dobro, ajde, ne vezi. 12-1 gol razlika. O, ide je 12. Gol razlika. 6-0 i dalje. Sljedeća. Valentini. I još čen ušao. Zamjeni. I ovo je previše. San Marino rešio je šestaj duel zadnjeg kola protiv selekcije Estonije. Crna Gora sad maši, sad skrenu mašti. Pa kraj bliži se, kraj utakmice. Završio se već posao. Učinić. Joj. Neverovatno, čovjek sve brani. 80. minut, 6-0. Crna Gora se zaustala. Zaustala se na brojci. 6. Joj, neće biti. Koliko sam promašaja. Neverovatno. Ima još do kraja. Ima 85 minute. Blizi se kraj utakmice. Bliži se. Oh. Preambic. 2 minute do kraja. Taman da se zabije pobjed. Onda Crna Gora upiše najveću pobjedu u istoriji kvalifikacije.